Odred izviđača Visoku u subotu organizira zanimljivo takmičenje koje će okupiti veliki broj izviđača iz cijelog regiona. Ovo je peto po redu skriveno blago koje je nastalo na inicijativu naših mlađih članova Emira Pajta, Adina Provalića, Neđme Jašarević, Đanina Jamakovića, Nijaza Tajića, Hamze Jašarevića i ostalih. Ove godine na učešće na skrivenom blagu uzeli su izviđači Bosne i Hercegovine i Crne Gore. To jeste prijavilo se 22 odreda iz regiona, to jeste 39 ekipa uzrasta od 12 do 16 godina starosti. Tako da ćemo se sutra, to jeste u subotu, družiti sa izviđačima iz Stoca, Mostara, Jablance, Konjica, Rakovice, Iliđe, Hrasnice, Sarajeva, Ilijaša, Vareša, Zence, Nemile, Zavidovića, Tešnja i Doboj Istoka. Pardon, ima još i Brod i Herceg Novi. Starješina odreda izviđača Visoko Muhamed Šehić pojasnio je sadržaj vikend druženja. Samo skriveno blago po svom osnutku predviđeno je da svake godine organizujemo na drugačiju, za drugu kategoriju i sa drugačijom temom. Ovo godišnje skriveno blago je tema uzeta tradicionalna izviđačka aktivnosti, to jeste tradicionalno izviđačko takmičenje uzrasta mlađih izviđača, to jeste izviđača uzrasta od 12 do 16 godina starosti. U sljedećem danu, to je sutra, ekipe iz regiona će se takmičiti izviđačkih disciplina kao što je test izviđačkog znanja, test općeg znanja, signalizacija, čvorologija, crtanje topografske skice, paljenje vatri i tako redom. Druženje će biti izuzetno zanimljivo. Grad prepun mladosti iz regiona. Visočka škola ljubaznosti i gostoprimstva opet će biti na najvišem nivou.